Cijenjeni gledalci, želimo vam dobroveče. U reporteru TVM donosimo. Ministarstvo za obrazovanje Zeničko-Dobojskog kantona i Caritas Švicarske uspješno okončali projekat Energetska efikasnost i korištenje obnovljivih izvora energije u koji je bila uključena i područna škola Moševac. U 2022. godini na području Zeničko-Dobojskog kantona zabilježena su 204 slučaja nasilja u porodici, u Maglaju 14. Ove godine zasigurno najveći problem poljoprivrednicima u Maglaju više cijene sjemena, pa će i sama sjetva biti nešto skuplja. Sinoć je u Domu kulture Edhim Ulabdić u organizaciji Mežlisa Islamske zajednice Maglaj hroničar Muhamed Efendija Šarić govorio o liku i dijelu Ferid Efendije Čičkušića, dugogodišnjeg imama iz Maglaja. Ministarstvo za obrazovanje Zeničko-Dobojskog kantona i Caritas Švicarske uspješno su okončali treću fazu projekta Energetska efikasnost i korištenje obnovljivih izvora energije, kojim su obuhvaćene 4 škole u ovom kantonu, 3 zeničke, te prva osnovna škola Magla i područna škola Moševac. U rekonstrukciju je uloženo ukupno 315.000 konvertibilnih maraka, od čega je Caritas Švicarske osigurao 175.000 maraka, a Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport 140.000. U 3 škole je urađena potpuna energetska sanacija i zamjena sistema grijanja, dok je u 4. školi instalirana toplotna pumpa, budući da je u prethodnoj fazi izvršeno njeno utopljavanje. Fuad Imamović je najavio da će Caritas i ovo ministarstvo pokušati razviti novo stručno zanimanje, instalater fotonaponskih sistema, kako bi ovaj kanton pratio potrebe tržišta nakon očekivanog donošenja seta zakona koji će omogućiti izgradnju solarnih elektrana na privatnim kućama i zgradama. To bi instalaterima fotonaponskih sistema zbog velike potražnje dalo sigurnu perspektivu na tržištu. Nakon obilaska škole u zeničkom naselju Luke, predstavnici Caritasa i Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport posjetili su i prvu osnovnu školu u Maglaju, područnu školu Moševac. Planovi za poljoprivrednu sezonu već su sačinjeni, a proljetna sjetva polako počinje. Iako su vremenski uslovi dosta promjenljivi i da zima nije kazala svoje posljednje zbogom, najveći problem je porast cijena sjemena u odnosu na prošlu godinu. Poljoprivrednici sa područja općine Maglaj proteklih godina znali su se izboriti sa vremenskim prilikama koje su u martu i aprilu dosta varirale. Ove godine zasigurno najveći problem predstavljaju više cijene sjemena, pa bi i sama sjetva trebala biti nešto skuplja u odnosu na protekle godine. U odnosu na 2022. cijene đubriva i goriva su nešto niže, ali sjeme i sadni materijali su skuplji i do 50%. Razgovarali smo sa magljskim vlasnicima poljoprivrednih apoteka i tražili informaciju više. Sezona je već uveliko počela. Trend je zadnjih par godina da sezona počinje 10-15 dana prije nego što je bilo uobičajeno. Znači već nekako od polovine drugog mjeseca već sezona uveliko kreće. Kao što vidite, vidjeli ste malo prije, znači robe ima, sjemena ima, mineralni gnojiva također ima. Cijene su nešto više u odnosu na 2020. i 2021. ali u odnosu na 2022. cijene su za neke 10-15% više. Evo, možete nam kažete ukoliko neke cijene, ne znam, luka krompira? Evo, kod nas je recimo luk, to je standardna cijena, kilogram 5 maraka, do 5,5, zavisi koja je sorta. Recimo cijena krompira je 37-38 maraka za 25 kg i tako, znači sve zavisi od sorte. Da li su kupci zadovoljni? Šta očekujete ove godine? Kupci su zadovoljni, vidim da ima interesa da se ljudi sve više okreću u poljoprivredi, znači kako hobisti kod svojih kuća, tako isto velike farme, vidim da interesa ima, iako je naravno inputi su dosta visoki, no međutim proizvodnja hrane ljudi moraju jesti. Da li vremenske prilike utječu ove godine, da li će utjecati na samu sjetvu? Godina nije loše počela.
godina nije loše počela kada pogledamo nekakve ekstreme u proteklim godinama. Ova godina je solidna, znači nisu visoke temperature za ovu dobu godine da voće krene recimo ranije i tako dalje. Mislim da će sjetva biti uspješna. Cijene su malo su više u odnosu na prošlu godinu, cijene krompira i luka. A ova sitna sjemena su praktički ista. Tako. Šta su cijene stočne hrane, malo su skuplje. Žitarce pogotovo, što da kažem. Što očekujete od kupaca ove godine? Pa to se vrti standardno. Ko je naučio rad, radi, sije koliko može. Sve manje i manje ove omladne. Tako to je. Ne znam šta bi rekao. Da li smatrate da bi ove godine posao mogao biti slabiji nego prošle? Pa može se svašta desiti. To je, vidite koliki je odliv stanovništva u mlađe. Da li će vremenske prilike uticati na poljoprivredu? Jer vidimo da su dani sve promjenjivi. Pa ne znam sad ova kiša koliko će potrebati. Eto, ako to, ajde Marti nekako da prođe to promjenljivo, ali bilo bi dobro da bude april stabilan i to bi bilo najbitnije za sjetvu, cjelokup i krompira i luka, pogotovo kasnije sjemenskog kukuruza. Iz Federalnog zavoda za zapošljavanje obavještavaju poslodavce da će javni poziv za učešće u programu sufinansiranja zapošljavanja biti otvoren 27. marta, 28. i 29. od 8 do 16 sati na web portalu zavoda, te da će online obrazac za apliciranje biti dostupan u meniju projekti. Također obavještavamo nezaposlene osobe da će javni poziv za učešće u programu sufinansiranja samozapošljavanja Startup 2023 biti otvoren 29., 30. i 31. marta od 8 do 16 sati. Apliciranje će također biti moguće jedino putem online obrasca na web portalu zavoda koji će biti dostupan u meniju projekti. Tekstovi oba programa dostupni su na linkovima Program sufinansiranja zapošljavanja 2023 i Program sufinansiranja samozapošljavanja Startup 2023. Kao preduslov za učešće u javnim pozivima, korisnici su u obavezi registrirati se na web portal zavoda najkasnije 8 dana prije objave javnih poziva. Krajnji rok za registraciju je 20. mart do 12 sati. Sinoć je u Domu kulture Edhemu Labriću u organizaciji Međlisa Islamske zajednice Maglaj sarajevski imam Muhamed Efendija Šarić govorio o liku i dijelu Ferid Efendije Čičkušića, dugogodišnjeg imama Kuršumlije džamije. Efendija Šarić je istraživao život i rad čovjeka koji je ostavio duboki trag na jedno vrijeme i ljude iz tog vremena. U specijalnom ramazanskom programu donosimo priču pod nazivom Najviša planina je kućni prag, a za reporter izdvajamo. Ferid Efendiji Čičkušiću, u prvi mah sam mislio u ratu temu ono uobičajeno za neku godinu dana i to je to. No, međutim, kako sam počeo raditi istraživanja, nazirala mi se jedna izuzetno vrijedna, značajna priča. U tu priču sam uključivao, već počeo, jednostavno me je privlačila i uključivao sam emocije. I razvijala mi se ta neki opus Ferid Efendije Čičkušića, njegovog života i rada. I nastojao sam da sve gdje bude našao ikakav znak o njegovom imenu, da to istražim i da to bude ne samo ono koliko dovoljno za rad, nego mnogo šire. I prije nego li sam saznao da je Muhamed Efendija Šarić radio svoj magistarski rad na temu lik i djelo Ferid Efendije Čičkušića, da je iz Međlisa Islamske zajednice Maglaj otišao prijedlog ka rijasetu Islamske zajednice da se Ferid Efendija Čičkušić uvrsti u program Teskiret Nami. Ukratko ću ukazati da je Teskiret Nama program institucionalnog obilježavanja datuma rođenja ličnosti značajnih za islam, muslimane i islamsku zajednicu u Bosni i Hercegovini,
Ova teskiret nama je ustanovljena ili odluka o ustanovljenju teskiret nama je donesena je 25. februara 2021. godine. Ova odluka i ovo institucionalno sjećanje na značajne ličnosti veoma je važno za islamsku zajednicu kako bi se sačuvalo od zaborava sjećanje na značajne ličnosti. U okviru ove teskiret name postoje ličnosti prvog, drugog i trećeg reda. Ferid Efendija Čičkušić je svrstan u treći red ličnosti, tako da kažem, koje su ostavile izuzetan značaj na lokalnom nivou. 15. mart poznat je kao Eudamus, to jest Evropski dan muzike u školama. Organizator jednog ovakvog datuma je Evropska asocijacija za muziku u školama, a ovogodišnje obilježavanje nosi naziv Muzika u nama. Čast da postane dio ovog projekta ponuđena je i prvoj osnovnoj školi u Maglaju, što su oni i prihvatili. Na početku priloga pogledajte i poslušajte Mozartov turski marš na jedan malo drugačiji način. Thank you.
Evropska asocijacija za muziku u školama okuplja muzičke pedagoge i stručnjake iz skoro 40 zemalja Evrope sa ciljem razvoja i promocije muzičkog obrazovanja u osnovnim i srednjim školama, posebno kroz predmet muzička kultura. Do same ideje došlo u stvari na poziv koji smo dobili od ove asocijacije, odnosno udruženja. Taj poziv je došao nekad u novembru mjesecu. Ja sam se dugo razmišljala da li ću nas prijaviti ili neću, ipak sam se odlučila zato što mislim da su u ovoj školi, znači u prvoj osnovnoj školi, radi stvarno puno u promociji muzike, aktivne su mnoge muzičke sekcije, ne samo hor, nego i ansambl orfovog instrumentarija i body percussion grupa. Mislim da je ovo bio dobar način stvar da promoviramo svoju školu u Evropi s obzirom da sve ovo što smo mi danas odradili, a nadam se i narednih godina da ćemo raditi, će biti objavljeno na zajedničkoj platformi gdje će svi oni koji su uzeli učešće u obilježavanju ovog datuma imati priliku da pokažu šta su oni to uradili. Moji učenici i ja smo pripremili, što se hora tiče, dvije tačke. Bella Bimba, to je italijanska tradicionalna pjesma, i rock and roll u kombinaciji soliste, to je Nađa Blitović i našeg hora. Zatim smo vidjeli učenike petog razreda koji su izveli Mozartov čuveni turski marš uz body percussion, a to je u stvari način na koji se koristi tijelo kao instrument. Imali smo priliku da čujemo i vidimo, znači, ansambl orfovog instrumentarija i učenike naše škole koji ujedno pohađaju i osnovnu muzičku školu. Imali smo dvije tačke na klaviru, obje učenice su izvodile Bachovu kompoziciju, odnosno tačnije dva menueta, tu su Nadija Mehinagić i Dunja Smajlagić. Zatim smo imali učenika na gitari koji je izveo mazurku, Faruk Kolonić i Ilajda Kiraj na violini koja je izvela američku narodnu. Cilj Evropskog dana muzike je istaknuti važnost i snagu muzičke edukacije u obrazovnim sistemima evropskih zemalja i za učenike i za nastavnike. U prošlogodišnjem obilježavanju EUDAMUS-a učestvovalo je više od 400 škola i 12.000 učenika iz cijele Evrope. Iz Bosne i Hercegovine učestvovalo je više od 300 učenika. Ovo je baš bio velik zalogaj, ovo djeluje ovako, sve nije, znači ne traje program dugo, ali je vrlo efektan. I puno truda i rada, ne samo mog, nego prije svega djece, je uloženo u ovo, a možda u nekoj budućnosti, zašto da ne, ali ovo je stvarno bio malo eksperiment za sve nas, da vidimo možemo li mi, kako to možemo, i ja mislim da ćemo se mi stvarno na jedan lijep način predstaviti Evropi, odnosno osvjetlati obraz ne samo ove škole, nego i našeg grada, pa ako treba i da kažem Bosne i Hercegovine. U prošloj godini na području Zeničko-Dobojskog kantona zabilježena su 204 slučaja nasilja u porodici i nešto manje u odnosu na 2021. kada je bilo 237. Najviše slučajeva nasilja u porodici bilo je na području Zenice 75, dok je u Maglaju zabilježeno 14. Tokom 2022. na području kantona evidentirano je 38 samoubistava, a 2021. bilo je 40. Po načinu izvršenja, 29 samoubistava izvršeno je vješanjem, 4 vatrenim oružjem, 1 utapanjem, 2 oštrim predmetom, 1 trovanjem i 1 skokom sa visine. Po spolnoj strukturi 28 samoubistava su izvršili muškarci, a 10 žene. Po starosnoj dobi najviše samoubistava su izvršile osobe od 60 do 70 godina, 12, od 70 do 80 godina 8, zatim od 50 do 60 godina 7, a preko 80 godina 5 samoubistava. Ovo su podaci iz informacije o bezbjednosti na području Zeničko-Dobojskog kantona za 2022. godinu koju je danas razmatrala i vlada kantona. Toliko za večeras u Reporteru TVM. Hvala vam za pažnju i ugodan nastavak večeri.
sjajnu ponudu tehnike i alata potražite u Bingu. Usisivač 149,90, visokotlačni perač Fixtek 159 km, mašina za veš Gorenje 529 km. Bingo, kralj dobrih cijena. Danas je u Bosni bilo umjereno do pretežno oblačno vrijeme, u Hercegovini pretežno sunčano. Vjetar u Bosni slab do umjeren sjeverni, a u Hercegovini i jugozapadu Bosne jaka bura. Dnevna temperatura uglavnom se kretala od 5 do 10, na jugu zemlje do 13 stepeni. Jutarnja temperatura zraka u Maglaju iznosila je 0, dok je u 13 sati zabilježeno 9 stepeni. Sutra će u Bosni i Hercegovini biti pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 5 do 0 na jugu do 4, a dnevna će se kretati od 7 do 13 na jugu zemlje do 16 stepeni. Biometeorološke prilike postepeno su se popravljale sa odmicanjem dana. Prije podne, uz tmurno vrijeme i slabije padavine kod osjetljivih osoba, moguće izraženije tegobe, pretežno u vidu lošijeg raspoloženja, glavobolje i dekoncentracija, a sa porastom temperatura i djelimičnim razvedravanjem u drugom dijelu dana, opća biometeorološka slika bila je ljepša i povoljnija u cijeloj zemlji. U većem dijelu Bosne i Hercegovine danas se saobraća po vlažnom ili suhom kolovozu. Jak vjetar stvara teškoće vozačima u jugozapadnom dijelu zemlje. Iz Bihamka upozoravaju i na povećanu opasnost od odrona. Savjetujemo maksimalno opreznu vožnju prilagođenu trenutnim uslovima i stanju na putevima. Napominjemo da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno do 1. aprila. Na graničnim prijelazima zadržavanja putničkih vozila su kratkotrajna. Sjajnu ponudu tehnike i alata potražite u Bingu. Usisivač 149,90, visokotlačni perač Fixtek 159 km, mašina za veš Gorenje 529 km. Bingo, kralj dobrih cijena.